Siđite, primite svetlost od nezalazne svetlosti i proslavite Hrista, vaskrsnog iz mrtvih. Ovo je vaistinu sveštena i svepraznovana i spasiteljna noć. U njoj bezvremena svetlost iz groba telom nam zasija. Sada se sve ispuni svetlošću, nebo i zemlja i prispodnje dubine. Neka prazna je sva tvar, vaskrsenje Hristovo. Smrti, gde ti je žalac? Ade, gde ti je pobeda? Vaskrsi Hristos i ti se stropošta. Nebesa dostojno neka se vesele, a zemlja neka se raduje, da praznuje svet sav vidljiv i nevidljiv, jer Hristos ustade, veselje je večno. Danas bi spasenje svetu, jer vaskrse Hristos kao svesilan.
Hristos i ni jednog mrtvog u grobu. Njemu slava i vlast u vekove vekova. Amin. Hristos vaskrse.